Drugi korpus Armije Republike Bosni i Hercegovine obuhvatao je najveću zonu odgovornosti koja se prostirala sjeveroistečnom Bosnom, donjim i srednjim podrinjem kao i dijelom Posavine. Tokom postojanja drugog korpusa, kroz njegove redove prošlo je više od 130.000 pripadnika, među njima 3.300 žene raspoređenih u 40 brigada, od čega je 12 brigada ponijelo naziv Slavna i Liviteška. Bio je najveći armijski korpus čije su linije odbrane bile duge čak 700 km. Poginulo je preko 11.000, a 7.000 boraca iz rata je izašlo sa statusom ratno vojnog invalida. Možemo slobodno i svjetlo za da hodamo po svijetu. Nijedan zločin nije napravljen uh, nijedan čovjek nije osuđen da bilo kakva zlo djela uh, u proteklom odbranbenosti u odlačkom ratu. Obilazak Mezarja i spomina obilježja diljem područja koje pokriva drugi korpus, kao i posjeta memorialnim centrima u Potočarima, na Kovačima i u Brčkom, planirane su i ove godine od 24. na isti način sa jedna novina je uvedena sa polaganjem cvijeća na memorialnom centru u Potočarima, na mezarju prvog prisnika Rameta iz Izetbegovića i mezarju Kovači, na svim gradskim i općinskim memorialnim centrum, odnosno centrima šehijskim za isti dan. Na osnovu odluke predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, najvišim marminskim odlikovanjem, ordenom heroja oslobodilačkog rata, odlikovana su tri pripadnika ovog korpusa. Mehdin Hođić, Nesib Malkić i Hajrudin Mešić. Tri pripadnika drugog korpusa odlikovana su ordenom medalja za hrabrost, a jedan ordenom zlatnog grba sa mačevima. Najviše pojedinačno armijsko ratno priznanje Zlatni Ljiljan dobila su 452 vojnika, od čega 90 poshumno. I ove godine u skladu sa epidemiološkim mjerama kao završnica aktivnosti predviđena je postrojavanje jedinica, odavanje počasti ratnim zastavama te održavanje svečane akademije. Dogovoreno je da se održi na isti način kao 2018. godine ovdje pred BKC-om, gdje će televizija Tuzlanskog kantona zajedno sa BKC-om način, način da direktno prenosi na neki način ne možemo kazati sad postrojavanje, nego okupljanje veterana rata koji će izložiti 40 zastava Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno brigada koje su bile dio drugog korpusa. Osim pobrojanih, programom obilježavanja 29. godišnjice formiranja drugog korpusa planirane su televizijske emisije te različite sportske aktivnosti navode organizatori